Mladi talentovani virtuozi Jagodinske osnovne muzičke škole na okružnim republičkim i međunarodnim takmičenjima tokom ove školske godine osvojili su 36 nagrada, od čega 24 prve, 7 drugih i 4 treće, dok je jedan učenik zauzeo u svojoj kategoriji 8. mesto na međunarodnom takmičenju Guitar Art Festival. Među ovim istaknutim učenicima izdvajaju se učenici koji će biti nagrađeni od strane nastavničkog veća kao istaknuti učenici, i to će biti učenici Iskra Todorović, 3. razred violončela, Matija Stevanović, 4. razred gitare, Anja Studinović, 4. razred flaute, Miljana Martinović, 4. razred klavira i Lazara Denković, 6. razred violine. Za ovu školsku godinu dat je predlog da titulu istaknutog nastavnika ponese Gordana Grujić-Milovanović, profesor flaute.